Poštovani gledaoci, želimo vam dobrodošlicu u novo izdanje emisije Hronika Sana. I sadržaje današnje emisije ukratko izdvajamo. Načelnik općine Sanski most Faris Hasanbegović organizovao je danas tradicionalni prijem za učenike generacije osnovnih i srednjih škola s područja općine Sanski most. Bila je ovo prilika da se najboljim učenicima čestita na postignutim rezultatima i poželi uspjeh u daljem toku školovanja, a na prijemu su uručene i jednokratne stipendije. Načelnik općine Sanski most Faris Hasanbegović zajedno sa svojim saradnicima uputio je učenicima generacije čestitke za veliki uspjeh postignut tokom školovanja te izrazio uvjerenje da će oni i u idućem školovanju na dostojanstven način predstavljati sebe, svoju porodicu i grad iz kojeg dolaze. I ove godine, na osnovu odluke općinskog vijeća Sanski most, učenicima generacije dodijeljene su jednokratne stipendije, što svakako predstavlja nagradu za uloženi trud tokom proteklog školovanja, ali i podstrek za budući rad. Tokom prijema naglašena je opredjeljenost općine za ulaganje u mlade ljude i njihovo obrazovanje, jer samo je to garant razvoja i prosperiteta lokalne zajednice, ali i države u cjelini. Isto tako istaknuto je da općina Sanski most redovno izmiruje svoje obaveze prema obrazovnim ustanovama te isplaćuje stipendije studentima koji imaju zaključen ugovor sa općinom. Na današnjem prijemu učenici su govorili o motivima u toku svog školovanja kao i o tome koji će obrazovni smjer odabrati u budućem školovanju. Učenici koji su ove godine ponijeli titulu učenika generacije srednjih i osnovnih škola su Gimnazije Sanski most Jakob Bjelac, Mješovite srednje škole Sanski most Amar Jakupović, Srednje poljoprivredne škole Sanus Futurum Hena Al-Zubaidi, Osnovne škole 5. oktobar Mubina Džafić, Osnovne škole Hasan Kikić Sara Mujačić, Osnovne škole Fajtovci Admira Crnkić, Osnovne škole Vrhpolje Amina Jusić, Osnovne škole Mahala Ajša Ređić i Nerma Omić, Osnovne škole Prva Sanska škola Rejhana Beširević i Osnovne škole Skender Kulenović Donji Kamengrad Sara Velić. U požaru koji je sinoć u ranim večernjim satima buknuo u Željezničkoj ulici u Sanskom mostu, u potpunosti su izgorjele dvije kuće i pomoćni objekat u vlasništvu poljoprivrednog proizvođača Zećera Sadića. Požar je najprije izbio na krovu prizemnice u kojoj borave Sadić i njegova supruga, a potom se nošan vjetrom uskoro proširio i na dvokatnicu koja se nalazi u neposrednoj blizini. Požar su primijetili komšije, te o tome je odmah obavještena lokalna policija, a potom i pripadnici vatrogasne jedinice. U pomoć je priskočio veliki broj mještana koji su od vatre pokušavali spasiti materijalne stvari, a stoka koja je boravila u obližnjem pomoćnom objektu na vrijeme je evakuisana na bezbjedno. Na licu mjesta angažovana su 3 vatrogasna vozila i 8 vatrogasaca kojima je u višesatnoj borbi sa vatrenom stihijom pomagao veliki broj dobrovoljaca. Krajnjim naporom spriječeno je da vatra zahvati i jedinu preostalu kuću u vlasništvu Sadićevih kao i stambene objekte u susjedstvu. Borba s vatrenom stihijom i gašenje požara trajali su sve do kasnih noćnih sati. Thank you.
Naša ekipa jutros se posjetila mjesto nesreće te zatekla članove porodice i prijatelje u zbrajanju štete. Obavljene i uviđene na licu mjesta te je konstatovano kako je požar uzrokovan neispravljenim električnim instalacijama koje su zapalile krov prizemnice, a potom je došlo do izbijanja i širenja požara. Sadić kaže kako se u trenutku izbijanja vatre nalazio u obližnjem polju. Ja sam ošao leći oko 12 sati i spavao sam do 3. Kad sam ustao, ošao sam tamo do žene, ona je bila u kući. Kaže, haj na kosi trave malo. Ja ošao na kosi 6 oni mali, po 3-4 metra od kosa. Ja bacio oko vamo na kuću, dim. Ja odozdo brže vamo ženo, šta je preko neki dim tamo da vije šta je da ništa. Uf, ona ovdje zaplaka krizn, veli gori. Dok je došla vatrogasna, stvar gotova. Uspio ste spasti, blago? Onaj, azmo mali, uspio sam odvesti dvije krave, konja i troje teladi i tri koze. Vlasnik kaže kako je šteta izuzetno velika, te da je vatra u samo nekoliko sati uništila mnogo toga što je sticao i gradio tokom cijelog života. Štetu procjenjuje na preko 50.000 maraka i kaže kako bez pomoći sa strane neće biti u stanju da sanira sve što je uništeno. Zečera Sadića Sanjan je poznio kao vrijednog čovjeka i uzornog poljoprivrednog proizvođača. Sutra će prvi put biti održano druženje penzionera iz općina Sanski most i Ključ. Cilj je da se građani treće životne dobi iz dvije susjedne općine malo opuste i barem na jedan dan zaborave svakodnevne probleme. Udruženje penzionera općina Sanski most i Ključ sutra organizuju Bajramsko sjelo koje će se u 18 sati održati u Ključu. Ovaj zabavni događaj se organizuje prvi put između penzionera dvije susjedne općine, a cilj je međusobno druženje penzionera i razmjena iskustava u radu te uspostava bolje saradnje između dva udruženja. Prema riječima Ismeta Seferovića, predsjednika Udruženja penzionera općine Sanski most, želja organizatora Bajramskog sjela je da se građani treće životne dobi malo opuste i barem na jedan dan zaborave probleme, te se opuste uz pjesmu i muziku. Za 20 godina postojanja udruženja, naše udruženje nažalost nije se družilo ni s jednim udruženjem, nije organizovalo ni jedno drugarsko sjelo, zabavu, izlet, ekskurziju, odlazak na more itd. Nažalost, ali evo, nastojimo sada da krenemo sa nekim novim pristupom tom problemu. Kojem problemu? Problemu zapravo što smo dužni zakonski i statutarno i kako god hoćete, da obezbedimo podizanje i ličnog i društvenog standarda penzionera na jedan viši nivo. Zato se želimo družiti sa drugim udruženjima, sa penzionerima iz drugih komšijskih, da tako kažem, udruženja, a isto tako i mi ovdje sami u Sanskom mostu. U tom smislu, 14. septembra ćemo pozvati mi Ključane, pa će oni doći kod nas u mali park, kako bude. Biće tu zabava, muzika, ples, igra, kola itd. Znači, u onom kontekstu onog mog mota, kad ja kažem zapravo, molim vas, nemojte da budemo jesen života, nego zašto ne bi bili proljeće života? Seferović naglašava da se prijave za druženje sanskih i ključkih penzionera još primaju, a svi zainteresirani koji žele putovati u Ključ na Bajramsko sjelo trebaju se prijaviti sutra do 11 sati u prostorijama udruženja penzionera općine Sanski most. Danas najavljujemo jedan zanimljivi sportski događaj koji će svakako obradovati ljubitelje nogometa u Sanskom mostu. Naime, u narednu subotu svoje nogometno znanje ponovo će pokazati veterani Podrimeča i njihovi gosti iz Bosanske Krajine. Na gradskom stadionu u Sanskom mostu u narednu subotu sa početkom u 16 sati će se odigrati revijalna utakmica između veterana Podrimeča i bivših igrača iz velikog broja klubova sa područja Bosanske Krajine.
Za veterane Podgrmeča će nastupiti oko 20 nekadašnjih nogometaša najstarijeg sanskog nogometnog kluba, koji su sada u poodmaklim životnim godinama, ali žele podsjetiti na dane kada su žarili i palili nogometnom scenom. U revijalnoj utakmici u sastavu veterana Bosanske Krajine će nastupiti 15-ak bivših igrača različitih generacija koji žele na djelu pokazati da nisu zaboravili nogometne vještine koje su ih krasile u najboljim igračkim danima. Očekuje se dolazak igrača iz Gradiške, Banja Luke, Bihaća, Ključa, Prijedora, Prnjavora i još nekoliko krajiških općina. Jedan od inicijatora ovog nogometnog događaja u Sanskom mostu je Musaib Sajbo Talić, proslavljenom igraču i treneru NK Podgrmeča. Zaista hvala što želite nam pomoći da promoviramo ovu akciju. Razlog je, mi vani koji smo, kad smo u svojoj ovoj zemlji, domovine našoj, u našem gradu, voli bi da nešto uradimo za to, da se skupimo, da se malo družimo. I tako smo došli na ideju da ovaj put napravimo da odigramo protiv selekcije Bosanske Krajine i nas veterana Podgrmeča i Sane i koji su vani po cijelom svijetu. Tako da smo to organizirali, poslali smo pozive našim igračima i prijateljima širom Bosanske Krajine i mnogi se odezvali. Očekujem da će to je Šarčević, da će biti Bilbija, Krupić iz Bosanske Dubice, Čajvan iz Prnjavora i njegov prijatelj Mujo Mješić, Miralem Zjaju iz Jajca, potvrdio svoj dolazak i Vlatko Glavaš. Mislim da smo poslali smo poziv i Konjiću, još nije odlučio da dolazi. Treba da dođe Safet Beganović iz Banja Luke, tako da ćemo napraviti jednu finu selekciju Bosanske Krajine ovdje. Talić naglašava da sanske nogometne legende, pored promocije nogometa, ujedno žele da pomognu klubu u kojem su ponikli i stekli afirmaciju, kako materijalno, tako i na druge načine. Pa vi znate da je Podgrmeč sanski most Sana i oni mi svi sanjeni živimo za taj naš klub i volimo naš klub. Nažalost, Podgrmeč sad nije na nekom nivou kao što je bio. Nadam se, ako Bog da će se vratiti, uz pomoć svih nas, a pogotovo gradski otaca, da će pomoć klub da se vrati na nivo gdje je bio. Naš zadatak je ovdje da pomognemo na sve načine klubu, a isto tako da promoviramo sport i druženje bez obzira na nacionalnost, religioznost. Organizator se nada da će utakmica veterana Podgrmeča i Bosanske Krajine opravdati očekivanja, a prema zamislima organizatora ideja je da ovaj nogometni događaj postane tradicionalan i održava se svakog ljeta. Na kraju emisije nekoliko informacija o vremenu. Meteorolozi za sutra najavljuju sunčano vrijeme uz umjerenu oblačnost. Poslije podne porast na oblake može osloviti lokalne pljuskove i grmljavinu. Jutarnje temperature od 15 do 21, a dnevne od 29 do 35 stepeni Celzijusa. Prije odjave posjećavamo vas da će večeras u terminu od 20 do 23 sata na teritoriji općine Sanski most, a posebno u užem gradskom dijelu, biti obavljena još jedna akcija zaprašivanja odraslih formi komaraca sa zemlje. Nadležni upozoravaju građane, posebno pčelare, da preduzmu sve potrebne mjere za zaštitu pčela koje se sastoje u natkrivanju pčelinjih društava sa kartonom ili drugim sredstvima. U slučaju loših vremenskih prilika, građani će blagovremeno biti obavješteni o novom terminu za zaprašivanje. Ovom informacijom, poštovani gledaoci, završavamo današnje izdanje emisije Hronika Sana. Hvala na pažnji i do gledanja.